Dobro večer, ja sam Andi Mioč, vi gledate Dnevnik O kanala iz emisije Izdvojeno. Veliki požar na području općine Tomislavgrad prijeti naseljima Roško polje, Zidina, Korita i Gornji Brišnik. Požar aktivan i u Stocu. Grčka se sedmi dan bori sa požarima. U najopsežnijem izvještaju o klimi upućen crveni alarm. Navodi se da čovječanstvo ima poguban utjecaj. Zbog odluke Elektroprivrede i menadžmenta rudnika Kreka da na čekanje pošalje oko 600 uposlenika, rudari najavili štrajk. Četvrti dan traje borba vatrogasaca sa vatrenom stihijom u Tomislavgradu. Požarna linija duga je oko 25 km, od stambenih objekata je udaljena svega nekoliko metara. Na terenu su sve ekipe, a u pomoć vatrogascima priskočili su šumari, mještani i dobrovoljci. Iako su jučer popodne intervenirala dva kanadera iz Hrvatske, koji su požar stavili pod kontrolu, tokom noći sve požarne linije ponovo je aktivirao vjetar. Mještani su u strahu i panici. Vidiš, sve gori, misliš, evo i kuća će izgoriti, izgorit će. Šta ja znam, poplašio se svak, šta ćeš. A dosta ljudi ovdje koji žive su pomagali? Pa svi su došli, sa svih strana, viš puna ograda ima svita. Jel vas bilo strah? A šta je? Kako nas neće biti strah, vidiš gori? Nas je izašlo sve i šumarije što nas je god bilo, jutro smo izašli na teren. Imao par ljudi koji su juče iznemogli i više nisu mogli, a sve ostalo je izašlo na teren. Nadljudske napore dajemo da to zaustavi. Teren je dosta nepristupačan, vrijeme vam također ne ide na ruku. Ni blizu, samo možemo kuće čuvati. S obzirom na to da se vatra u Tomislavgradu proširila i da sada prijeti kućama, zatražen je angažman helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Međutim, odobrenja još nema. Situaciju na terenu dodatno otežavaju visoke temperature i jak vjetar. Situacija baš nije dobra. Požar koji vidite za moji leđa, on je već evo treći dan aktivan. Mi smo se sa njim borili dva dana, ali zbog stvarno lošeg terena, zbog obraslog terena, suhe trave, raslinja, nemoguće je bilo to ugasiti i ustaviti. Sad smo akcenat bacili na branimo kuće, znači dosta kuća je obranjeno. Dvije, mislim, pojate i neka starija kuća su onaj izgorile. Mi smo uputili zahtjev jutro s oružanim snagama za helikopter. Do sada nismo dobili odgovora, a preko nekih izvora saznajemo da od toga nema ništa. A prema informacijama Operativnog centra civilne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona i dalje je aktivan požar na području općine Stolac i to na lokaciji Stolovi Crnoglav. Požar koji je izbio prije tri dana proširio se prema naseljenim mjestima Zaušije, Stupišta i Podosoje. Gase ga vatrogasci i lokalno stanovništvo. Požar u općini Neum kod sela Zelenikovac i Hutova je ugašen, kao i požar na platou Gornjeg Hrasna koji se širio prema kućama u selima Potkula i Dašnica. Vatrogasci su još na terenu i rade na saniranju požarišta. Stanje na terenu je povoljno. Požar je pod kontrolom, dežurni vatrogasci su na terenu, saniraju požarište i mislim da će do kraja današnjeg dana to u potpunosti biti završeno. Evo vidite i sami šta je bilo, to je bilo baš, Bože sačuva, alarmantno stanje. Za ne vjerovati, vatra je gutala sve pred sobom, a eto uspjeli smo se samo sačuvati selo i okolo, vatra nam je došla iz zaleđa. Dva zemljotresa pogodila su sinoć Banju Luku nešto iza 23 sata, što je uznemirilo građane. Kako javlja Evropski seizmološki centar, prvi zemljotres je bio jačine 3,3 stepena po Richteru, a epicentar je bio 13 km sjeveroistočno od centra grada. Drugi zemljotres dosegao je 4,1 stepen po Richteru. Nema informacija da li je bilo povrijeđenih i da li je pričinjena značajnija materijalna šteta na objektima. Uvijek nas iznenadi, naravno. Pošto smo svi Banjalučani spremni na nekakva tektonska pomjeranja i mislim da ne bi trebalo nikog da iznenadi i jači zemljotres od ovog. Grčke vlasti počele su procjenjivati štetu od šumskih požara koji su u proteklih sedmicu dana progutali velike šumske površine i primorali hiljade ljudi na bijeg, a i dalje gore u mnogim dijelovima zemlje. Najveći požar je trenutno na otoku Evi, istočno od Atine, gdje je do sada evakuirano na desetine sela i hiljade ljudi, dok je vatra progutala šume i domove na sjeveru otoka.
Požari su izbili tokom najgoreg toplinskog vala u 3 decenije. Temperature su međuvremenu pale, ali bi tokom sedmice moglo opet porasti, pa je rizik od ponovnog rasplamsavanja požara i dalje velik. Zbog tajfuna Lupit, koji je zahvatio zapadne i južne regije Japana, izdato je upozorenje za evakuaciju više od 230.000 stanovnika. Državni medijski servis objavio je da je do sada izdato upozorenje za evakuaciju stanovnika u provincijama Hirošima, Šimane i Ehime. Zapadnojapanske željeznice su otkazale neke linije, a za saobraćaj je zatvoren most koji spaja Osaku i aerodrom Kansai. Međuvladin panel za klimatske promjene Ujedinjenih nacija objavio je procjenu utjecaja globalnog zagrijavanja na svijet u narednim decenijama. U izvještaju se navodi da su protekle godine najtoplije zabilježene još od kraja 19. stoljeća, te da je ljudski utjecaj vrlo vjerovatno glavni pokretač topljenja glečera i smanjenja količine leda u Arktičkom moru. A o klimatskim promjenama razgovaramo u nastavku sa profesorom Murizom Spahićem iz Udruženja geografa Bosne i Hercegovine. Dobroveče, profesore, dobrodošli. Dobroveče i vama i našim gledateljima. Evo, profesore, u ovom opsežnom izvještaju UN-a se navodi da su ove klimatske promjene već postale na neki način nepovratne. Je li ovo zaista crveni alarm? Šta i šta zapravo znači? Očito da jeste, iz razloga što se kontinuirano temperatura povećava iz godine u godinu, iz decenije u deceniju. I mi smo sudionici u Sarajevu ovdje tih globalnih klimatskih promjena koje su evidentne i mi smo oko toga radili na procjeni porasta temperatura iz jednog u drugo klimatsko razdoblje. Za 120 godina koliko se mjeri temperatura u Sarajevu, evidentne su te fluktuacije koje su posebno izražene u ovom novom klimatskom razdoblju koji traje 30 godina u odnosu na klimatsko razdoblje drugog perioda. I one iznose negdje 1,4 stepena Celzijusovi na hidrometeorološkoj stanici Bjelave i pokazuju trend i daljih porasta. One su posebno izražene u toplijem periodu godine, dakle tokom ljeta, ali su isto tako izražene i tokom zimskog perioda. Dok su proljetne i jesenje promjene manje evidentne. Ovo jasno ukazuje da je poremećen radijacioni bilans toplote na Zemlji iz razloga što se poremetila struktura akcionih centara Zemlje, a to je anticiklona i ciklona koji u toku ljeta migriraju nekako više prema sjeveru, dakle na mjestu gdje je i more zagrijanije, pa su i poremećene morske struje koje teku od juga prema sjeveru. I to je jedan od problema što, odnosno posljedica sad opet svega toga, jeste što onda subtropske zračne mase iz Sahare preplavljaju dio Europe i sjeverno od sjevernog onog dijela koji se nekad pokazivalo u drugom klimatskom razdoblju. Dakle, pomiču se još više prema sjeveru. Na taj način one u atmosferi donose obilje saharske prašine koji su adapteri infracrvenog sunčevog zračenja. Na taj način se ugrijavaju i onda dodatno još povećavaju, odnosno isijavaju toplotu prema površini Zemlje. I to je, kako bi kazali, u najkraćem osnovni razlog ovoga što se zove globalni raspodjela radijacionog bilansa. Ona je uvjetovana različitim elementima, odnosno različitim faktorima i mi u geografiji pominjemo geogene i antropogene, ali mogu biti i kosmogenog karaktera zbog kosmičke prašine i kosmičke plazme koja je nekako u ovom slučaju još dovoljno neispitana. Profesor, u ovom novom izvještaju se pominje da bi globalna temperatura mogla porasti za 1,5 stepeni Celzijusa do 2040. ili, ako se ne smanje emisije štetnih gasova, čak i ranije. Šta bi to, evo, za jednog lajka? Šta to konkretno znači? Šta bi se desilo na planeti? Kakve bi bile posljedice po nas ljude?
Ovdje mi već govorimo da je temperatura, na primjer, u Sarajevu već pomakla se približno za 1,4 stepena Celzija. Ovdje se govori u ovoj Međunarodna meteorološka asocijacija, ona u stvari predviđa 2,5 stepena Celzija, znate. Ako bi to bilo, u tom slučaju, radijacioni bilans na Zemlji bi bio daleko drugačiji nego što je danas. I mi bi očito imali u tokom ljeta povećane temperature, kao što je sad ovo ljeto, smanjenu količinu padavina, jer je to jedna određena zakonomjernost, kada rastu temperature, smanjuje se količina padavina, pa su i ovi požari zapravo, oni su nastali kao posljedica suhog zraka, a ne vlažnog zraka, dakle bez padavina. I treća stvar je da će zime biti u narednom periodu više umjerenije, znači neće biti osobno hladne, da će količina leda na zemlji opadati, kao što je to i bilo još u preistoseno vrijeme, i da će na taj način doći do globalnog zatopljenja na zemlji, pri čemu će ovdje imati i velike reperkusije morske struje koje će funkcionisati na malo drugačiji očito način u odnosu na dosadašnje stanje. Svjedočimo strašnim požarima ne samo u Bosni i Hercegovini. Vidimo da divljaju Kalifornijom, Grčkom, Turskom, Italijom. A s druge strane imamo i pojave poput ekstremno obilnih padavina u Njemačkoj koje su ostavile razorne posljedice. Često mi čujemo da se klima promijenila, da više nije stabilna. Ali čini se da to više nije nešto o čemu ćemo razgovarati u budućnosti, nego da je sada. Možemo li mi, odnosno imamo li vremena dovoljno da djelujemo da bismo zaustavili takve ekstreme? Veoma ste dobro primijetili da nema stabilne klime, drugim riječima, nema stabilnog vremena. U ovakvim okolnostima globalnog zagrijavanja ili enormnog zagrijavanja, zrak, ali i tla u ovom slučaju vidimo, pa je to uvjetovalo i požare, ali ima i nemarnosti čovjeka i drugi. U takvim okolnostima mi ne možemo predvidjeti šta će se desiti u labilnoj atmosferi, jer je atmosfera potpuno sad labilna. I u takvoj labilnoj atmosferi, znači više ciklonalnog stanja, mi je veoma teško predvidjeti i ove klimatske, odnosno vremenske stresove koji nastaju da se u toku, na primjer, 24 sata izluči padavina kao što je to za jedan mjesec ili dva mjeseca i donesu nesagledive poplave kao što je to bilo skoro u sjevernoj Europi, Njemačkoj i zemljama Beneluksa. Profesore, kako vi smatrate, koliko su Bosanci i Hercegovci upoznati sa tim svim, jeli, sa tim klimatskim promjenama? Koliko su svjesni šta se to događa i koliko su svjesni o svom utjecaju na taj okoliš? Veoma malo. Nažalost, ja moram to konstatovati. Da su upoznati, oni bi bili zabrinuti kao što sam i ja. Zabrinut iz razloga što vode može nestati. U ovakvom trendu klimatskih kretanja, vremenskih kretanja, mogu presušiti rijeke. A mi danas uzmamo naše najčistije rijeke iz planinskih sistema i pretvaramo, odnosno uvodimo i cijevi i pretvaramo za proizvodnju hidroenergije. To je jedan od najvećih ključnih problema, na primjer, za vodosnabdijevanje u Bosni i Hercegovini. Mi vode moramo čuvati da bi ostali za budućnost, jer očito voda neće biti. Druga stvar kod ovoga, isto tako je neshvatljivo da stanovništvo, s obzirom na ovakve visoke temperature, i dalje ne vrši adekvatne zaštitne mjere da ne dođe do požara. I kad dođe do požara, oni sve misle ili ne shvataju da taj isti požar može njih progutati. I to je danas jedan od velikih problema i moramo ovdje još ovo istaći, da ovi požari sad i oni štetno utiču na atmosferu, pa na taj način još dodatno zagrijavaju površinu zemlje. Jer su oni sad adapteri sunčevog zračenja, pa ponovo još više zagrijavaju površinu zemlje. Profesore, hvala vam lijepo što ste govorili za ovu kanal i nadamo se da će ta svijest se bar malo... Hvala vama i još jedna možda, pošto ste dali još jednu vijest u vezi ovoga, a to su zemljotresi u Banja Luci. Mi moramo ovdje imati na umu da je Bosna i Hercegovina u jednom trusnom području i da ona nije sastavljena samo od jednog elementa, što bi se kazalo, koji izaziva trusove, nego niza rasjeda u Bosni i Hercegovini,
u njenoj morfološkoj strukturi koje imaju mogućnost da izazovu potres u bilo koje vrijeme i na bilo koje mjesto. Nadamo se da neće biti kao 69. Hvala, profesor. Hvala vama. U Bosni i Hercegovini je od jučer potvrđeno 45 novih slučajeva koronavirusa, dok su od posljedica zaraze preminule 3 osobe. Prema zvaničnim podacima Ministarstva civilnih poslova, u zemlji je trenutno aktivno nešto više od 5700 slučajeva COVID-19. Sutra bi u našu zemlju trebalo stići pola miliona doza AstraZenecine vakcine, a naredne sedmice pola miliona doza Pfizerove. Iako vakcina sada imamo, posljednjih dana zabilježen je veoma mali interes građana za vakcinaciju koji je neplanirano produžio dane otvorenih vrata u Sarajevu. Umjesto prvobitna 3 dana ulazimo u drugu sedmicu imunizacije bez najave. Razlog po mnogima sužen izbor vakcina. AstraZeneca jedina je dostupna za imunizaciju u Sarajevu. Za Sinopharm čeka se odobrenje Agencije za lijekove BiH. Prošle sedmice došlo je pola miliona doza druge, a sutra stiže još pola miliona doza prve. Ipak primjetan je mali interes građana kantona Sarajevo. Što se tiče vakcine, nije bilo važno koju ću primiti. Primio sam Sinopharm iz razloga što ima proširene vene i to, a nije bilo bitno koju ću primiti. Nije se čekao, nisam 5 minuta čekao. Pa ja mislim da je najbitnije da se na kraju svi vakcinišemo bez obzira koju vakcinu primali. Jer tako stvaramo neku imunizaciju, imunitet, otpornost. Ja sam iz St. Louisa, imao sam šansu da biram, meni nije bilo briga zašto svi radu dobro, svi radu svoj posao, koje god bolje nego ništa. Ja sam birala onu Pfizerovu i kinesku. Bilo je kineska, kad sam dolazla nije bilo Pfizerova. I tako kažu da je dobro, šta ja znam. Od nekih 2500 u prosjeku za dane otvorenih vrata, u prosjeku prvih doza, spali smo na nekih 400, malo više od 400 doza dnevno, tako da je svakako odziv građana u opadanju. Međutim, da li je to zbog nemogućnosti izbora ili nečega drugog, ne možemo je utvrditi sa sigurnošću, svakako da vjerovatno ljudi najviše iščekuju taj Pfizer koji je kod nas iz nekog razloga jako popularan i da je to jedan od razloga zbog te najave. Upravo je nedostatak izbora, ali imunizacija u susjednim zemljama, vakcinom proizvođača po izboru, jedan od razloga zašto se pred dvoranom Zetra ne bilježe veće gužve. Iz resornog kantonalnog ministarstva pozivaju građane da se vakcinišu, a sam ministar tvrdi da ne zna razlog zašto građani ne žele da se vakcinišu. U narednom periodu nam dolaze vakcine raznih proizvođača, tako evo i ovaj put pozivam naše građane da sigurno do kraja augusta, a možda i cijeli septembar, da ćemo imati otvorena vrata. Zetre, pozivam i ovom prilikom da se vakcinišu, jer je vakcinacija jedini vid zaštite, sigurne zaštite. Kao još jedan od razloga za slabu zainteresovanost, imunolozi ističu nedostatak kampanje za imunizaciju. Ništa nisu radili na promociji vakcinacije, niko od njih. Imate samo AstraZeneca, što im Pfizer nisi izvuči da zvijedje. Uvijek je gužva bila kad je Pfizer. A do tada na raspolaganju su doze AstraZeneca. Svi oni koji su se njome vakcinisali van granica BiH na revakcinaciju mogu doći u Zetru. Raspodjela pristiglih Sinopharm vakcina očekuje se naredne sedmice kada bi trebala stići i nova isporuka Pfizera. A na drugom kraju zemlje u Mostaru je počela masovna imunizacija građana Hercegovačko-neretvanskog kantona bez prethodnog zakazivanja. Vakcinacija će se vršiti od danas do srijede u periodu od 8 do 12 i od 16 do 20 sati u prostorijama Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača. Iz Doma zdravlja Mostar napominju da se svaka osoba prije dolaska na vakcinu treba posavjetovati sa svojim doktorom da bi doktor procijenio da li se može vakcinisati. Mi se nadamo da ćemo u ova 3 dana otvorenih vrata za vakcinaciju uspjeti dovoljno ljudi, odnosno značajan broj ljudi, vakcinisati. Na raspolaganju imamo zaista dovoljno vakcina. Kao i svakoj zemlji, interes za AstraZeneca je zaista uvijek najmanji od svih cjepiva, neopravdano.
ali tako je na terenu. Međutim, nema razloga da se ljudi pod svim novim istraživanjima cijepivo jednako dobro kao i svako drugo. Ja sam primila AstraZeneca i većina našeg doma zdravlja je primila AstraZeneca zbog toga što je to bilo prvo cijepivo koje nam je došlo. Iako nadležni pozivaju na vakcinaciju, prvog dana u Mostaru se odazvao manji broj građana. Evo što kažu oni koji su se danas vakcinisali. Preporučujem svima koji mogu da prime, koji iz zdravstvenih razloga mogu da prime. Nema nikakve glavobolje, ne boli. Nema nikakve zdravstvene. Ne, sad mi je žao što nisam prije, što sam bio nekim dilema. Eto, to mi je žao, jer to je trajalo 10 sekundi i gotovo. Fino, nikakve. Ovo dala mi je, ja osjetila nisam da mi je dala vakcinu. Predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić ocijenio je da ne postoji pravna osnova da se u Bosni i Hercegovini procesuiraju oficiri Hrvatske vojske zbog učešća u operaciji Bljesak, a da se postupci eventualno mogu voditi u vezi s drugim akcijama na teritoriji BiH u kojima je Hrvatska vojska učestvovala. Podsjećamo, Ministarstvo pravosuđa Hrvatske je iz naše zemlje stigla zamolnica za procesuiranje generala i drugih oficira Hrvatske vojske zbog ratnih zločina počinjenih tokom operacije Bljesak. Hrvatski premijer i predsjednik su zahtjev odbacili, rekavši da o tom pitanju neće biti saradnje. Sud Bosne i Hercegovine odredio je pritvor Milomiru Savčiću, predsjedniku Boračke organizacije Republike Srpske, optuženom za ratni zločin pomaganja u genocidu u Srebrenici. Tužilaštvo BiH zatražilo je određivanje pritvora jer je Savčić prekršio mjeru zabrane medijskih istupa u vezi s njegovim predmetom koja mu je ranije izrečena. Dvije osobe su poginule u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se u poslijepodnevnim satima dogodila na magistralnom putu Bihać-Bosanski Petrovac u mjestu Lipa, potvrđeno iz MUP-a Unsko-sanskog kantona. Saobraćaj na cesti trenutno obustavljen, a više informacija će biti poznato po okončanju uviđaja. Današnje svečano otvaranje linije Sarajevo-Pazarić zasjenila je tragična željeznička nesreća. U mjestu Blažuj kod Sarajeva danas je oko podne voz usmrtio pješaka. Iz operativnog centra MUP-a kantona Sarajevo su kazali da je najvjerovatnije riječ o migrantu, te da je ekipa hitne pomoći konstatirala smrt oko 12 sati i 30 minuta. Ipak, puštanje u promet linije Sarajevo-Pazarić najviše znači građanima. Koliko će im olakšati svakodnevnicu, provjerila je naša Irma Hrnjičić. Od Sarajeva do Pazarića vožnja traje nešto više od 30 minuta. Uvođenje voza na ovoj relaciji će građanima skratiti period vožnje i olakšati transport s obzirom na to da više neće morati presjedati. Nije bitno, nemam automobil, penzioner i teto putujem u Hadiće. Meni je ovo vrlo bitno iz Buljakova. Sve vam je jasno da ne moram ići na tramvaj, na autobus. Do Hadića direktno. Mi smo danas iskoristili, pošto smo na rastu, ja i dječak, nikad nije išao vozom, a 10 godina ima. Pa je to danas dan da malo prohodamo dok još traje raspust. Čerka će me pohađati saobraćajnu srednju školu, tako da je lakše sa vozom nego sa gradskim prijevozom. Nema presjedanja, nema ništa. Ovo je predivno. Ja sad njemu govorim, ti nemaš sine pojma što znači ovo za džake, učenike koji vozare, što se voze po sat i po, da će na kraju samo 30 minuta ostaviti dok dođu do škole djeca koja dolaze iz Pazarića i Hadžića. Osim jednostavnije vožnje od Sarajeva do Pazarića, ova linija trebala bi rasteretiti gradski saobraćaj i smanjiti gužve. Za brzinu dolaska u veći grad dosta znači, jer evropski gradovi dosta koriste ovaj prigradski saobraćaj, smanjenje gužve na cestama, tako da za neki pola sata iz Pazarića u Sarajevo, znači u centar grada, bez ikakve zastoja, uredno, ugodno, klimatizirano, za male pare, tako da mislim da bi to trebalo da građani koriste. Prema ranije planiranom rasporedu voz će saobraćati 6 puta dnevno svakim danom iz oba smjera. U vozu će se moći koristiti grasovi i centrotransovi, đački, studentski i penzionerski kuponi. Pa imamo do
popodne tri puta svako sat vremena. Isto i Sarajevo za Pazarić i Pazarića za Sarajevo. Imamo dva prekida po sat vremena, znači u toku dana idemo šest puta Pazarić, Sarajevo, Sarajevo, Pazarić. Po običnim cijenama ovi redovni put plaćaju u jednom pravcu tri marke povratna, Sarajevo, Pazarić je 4 marke 80, dok je Hadžići povratna karta 4 marke, a u jednom smjeru 2,5 marke. Kada je riječ o redu vožnje, prvi polazak iz Pazarića će biti u 6 sati 18 minuta, a iz Sarajeva u 7 sati 26 minuta. Posljednja vožnja iz pravca Pazarića bit će u 8 sati, a iz Sarajeva u 8 sati i 51 minutu. Za 7 dana 2100 zaposlenika rudnika Kreka stupit će u generalni štrajk. Razlog je, kako su naveli, odluka Elektroprivrede i menadžmenta rudnika da na čekanje pošalje oko 600 zaposlenika. Na najavu štrajka iz uprave rudnika odgovaraju da je ovaj potez jedini spas za rudnik. Na površinskom kopu Šikulje, koji posluje u sklopu Kreke i jedan je od kopova koji daje najveću proizvodnju, ima uposlenih 630 radnika. Oko slanja radnika na čekanje uz platu od 60% kažu da neće pregovarati. Za mene to nedopustivo iz razloga što mi nemamo ovdje ni 15 radnika viška, a pogotovo pošto po postotku to bi ispalo 200 radnika sa rudnika Šikulja da ide na prekid rada. Znači, mi to nikad nećemo podržati. Zato što mi ovdje prije svega dajemo proizvodnju, evo i ovaj mjesec, sa rudnika Šikulje. Iz sindikata rudnika Kreka tvrde da godinama rudari u ovom rudniku rade bez osnovnih uslova za rad. Posebno rudnik Mramor, koji radi bez mehanizovanog širokog čela. Ne možete vi krocom i krampom da obezbijedite rezultat koji će ponuditi financijske efekte da se poštuje granski kolektivni ugovor i normalno poslovanje društva. Ništa bolja situacija nije ni u Šikuljama, rudniku Šikulje, Dubrave. Uslovi za rad su nikakvi. Znači, bager SA 630 stoji već puna dva mjeseca zbog neadekvatne opreme. Nemamo pratećeg, nemamo bam vagena za taj bager. Zbog loših uslova za rad i najave prekida rada za oko 600 uposlenih, sindikat organizuje generalni štrajk, koji će značiti obustavu proizvodnje i prazne kotlove termoelektrane Tuzla, koja se snabdijeva ugljem iz rudnika Kreka. Nažalost, ukoliko menadžment rudnika, odnosno direktor, ne stavi van snage odluku o slanju radnika na prekid, mi ćemo 16.8. u 7 sati u svim rudnicima u sastavu rudnika Kreka krenuti u štrajk. Šta to znači u situaciji kada u termoelektrani depojima nemamo uglja? Vjerovatno treba pitati ljude najodgovorniji u Elektroprivredi. Međutim, isto tako, ne možemo poslati radnike pod ovakvim uslovima u ovakvoj odluci na prekid rada, gdje bi on dobivao 60% od neto plati. Nemoguće je mimo kolektivnog ugovora, zakona o radu, nasilnim putem implementirati određene odluke i time tako teško stanje činiti još težim u rudnicima uglja u sastavu koncerna. U saopštenju menadžmenta Kreke stoji da je do sada u ovaj rudnik uloženo 86 miliona maraka, ali da unatoč tome nema pozitivnih rezultata rada. Smatraju da rudari platu primaju, a ne zarađuju, zašto okrivljuju i sindikat. Stav menadžmenta je da ako ne dođe do smanjenja broja uposlenih, Kreku čeka stečaj. Vlada Afganistana u posljednja 4 dana je od Talibana izgubila kontrolu nad 6 regionalnih centara. Talibani su nastavili napredovati na sjeveru Afganistana, a jučer su zauzeli i veliki regionalni centar Kunduz. Izvještaji iz terena ukazuju na to da je više grupa Talibana upalo u glavne gradove provincija Sarajepul, Takar i Kunduz. Japan je obilježio 76. godišnjicu američkog nuklearnog napada na Nagasaki. Ceremonija je održana u Parku mira, a počela je minutom šutnje u 11 sati i 2 minute po lokalnom vremenu, kada su bombe bačene na grad. Bombu na Nagasaki Amerikanci su bacili 3 dana nakon bombardiranja Hirošime. Prema procjenama, u oba nuklearna napada je od same detonacije i bolesti uzrokovanih radijacijom stradalo oko 215.000 ljudi. Dnevnik je završen u nastavku, ne propustite vijesti sa sportskih terena, no prije toga malo vijesti iz svijeta biznisa. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.